Nekadašnja dionica regionalnog puta od mosta na Duklu do Vidrovana, koji nakon uspostavljene zaobilaznice većinom koriste mještani tog dijela grada, visoka trava i rastinje smanjuju vidljivost na toj dionici, što predstavlja opasnost za sve učesnike u saobraćaju. Direktor komunalnog preduzeća Milete Milatović izjavio je da je kišno vrijeme dodatno uticalo na rast vegetacije i da će služba narednih dana izaći na teren i riješiti taj problem. Mi ćemo izaći na teren i odraditi, kositi sa trimerima i sa nekim manjim kosačicama što imamo, tako da će to biti uređeno. Molim sve korisnike tog puta, jedan sam i ja svakodnevno od njih i poznata mi je svaka stopa tog puta, da pažljivo se vozi, za koji dan bit će to uređeno, nadam se i prestaće ove padavine. Ovih dana u fokusu je uređenje uže gradskog jezgra. Milatović dodaje da je radna jedinica Zelenilo posebno opterećena radom zbog padavina, ali i da problem predstavljaju pojedini dobavljači koji u jutarnjim satima ne poštuju zelenu površinu prelazeći preko nje. Mi i sa mehanizacijom kojom raspolažemo, koja je stara i koja ima popravki, ali uspijevamo. I tu je veliki broj divljih deponija, kažemo naše komunalne koje su pored kontejnera i opštinske, to su na obalama rijeke Gračanice, Bistrice ili tako. I to uspijevamo nekako da saniramo ono preko sekretarijata za komunalne djelatnosti i saobraćaja, znači opštinskih organa. Izlazili smo svima u susret. Radi se na tome da inspekcijski nadzori budu bolji i bit će, tako da ćemo očekivati imati bolje i zaštitu zelenih površina i zaštitu korita rijeka i pored puteva. Vremenski uslovi uticali su i na rješenje problema pasa lutalica u našem gradu, konkretno rad i adaptaciju na azilu. Zbog velikih količina padavina put je nepristupačan, pa mehanizacija ne može pristupiti terenu, zaključio je Milatović.